Rusko ministarstvo odbrane je danas saopštilo da je pronašlo i analiziralo olupinu dronova korišćenih u napadu na brodove ruske crnomorske flote na Krimu dan ranije, istakavši da su dronovi bili opremljeni navigacijom kanadske proizvodnje. Ministarstvo je saopštilo da je Ukrajina napala crnomorsku flotu u blizini Sevastopolja sa 16 bespilotnih letjelica rano ujutru u subotu, a da su specijalci britanske mornarice pomogli u koordinaciji napada, što je Velika Britanija demantovala. Rusija tvrdi da je odbila napada, da su napadnuti brodovi bili uključeni u obezbeđivanje koridora za izvoz žita iz ukrajinskih crnomorskih luka. Ukrajinski zvaničnici su nagovestili da je sama Rusija možda odgovorna za eksplozije kako bi imala izgovor za povlačenje iz ugovora o izvozu žita sklopljenog uz posredovanje Evropske unije i Turske, što je potez kojim se potkopavaju napori za ublažavanjem globalne krize s hranom. Reuters nije mogao da potvrdi navode ni jedne strane. Prema rezultatima podataka prikupljenih iz memorije navigacionog prijemnika, utvrđeno je da je lansiranje pomorskih bespilotnih letelica izvršeno s obale u blizini grada Odese, navodi se u saopštenju Ruskog ministarstva odbrane. Dodaje se da su se bespilotne letelice kretale duže sigurnosne zone koridora žita pre nego što su promenile kurs prema ruskoj pomorskoj bazi u Sevastopolju, najvećem gradu na Krimskom poluostrvu koje je Rusija anektirala 2014. godine. Ministarstvo navodi da se čini da je jedna od pomorskih bespilotnih letelica krenula iza sigurnosne zone samog žitnog koridora. To može značiti preliminarno lansiranje ovog uređaja s jednog od civilnih brodova koje je Kijev ili njegovi zapadni pokrovitelji unajmio za izvoz poljoprivrednih proizvoda iz morskih luka Ukrajine, saopštilo je Rusko ministarstvo odbrane. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.